Cijenjeni gledalci, dobroveče. Na programu Radio Televizije Novi Pazar počinje dnevnik. Na samom početku dnevnika da pogledamo kratak pregled najvažnijih vijesti i događaja dana. Potpredsjednik vlade i ministar Asim Ljajić u delegaciji koja je dočekala predsjednika Rusije Vladimira Putina. Ljajić ocijenio da ova posjeta i slične posjete na visokom političkom nivou otvaraju vrata za saradnju na privrednom i trgovinskom planu. Na sednici gradskog veća usvojen lokalni antikorupcijski plan, dokument koji definiše određena pravila i procedure. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esa Džuđo, potpredsjednik vijeća profesor dr. Said Kačapor i rektor Državnog univerziteta u Novom Pazaru profesor dr. Miladin Kostić razgovarali o akreditaciji i otvaranju novog studijskog programa Bosanski jezik i književnost. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac posjetio automobilistu Esada Došljaka i najavio da će grad u skladu s mogućnostima nastaviti da podržava rad Automoto kluba. Vreme sutra pretežno vedro, tokom dana se očekuje na oblačenje, mestimično s kišom i snegom. U Novom Pazaru minimalna temperatura -4, maksimalna dnevna 5 stepeni. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne osjeti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim! Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. Potpredsjednik vlade, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić, koji je bio u delegaciji dočeka predsjednika Rusije Vladimira Putina, ocijenio je da njegova i slične posjete na visokom političkom nivou otvaraju vrata za saradnju na privrednom i trgovinskom planu i podsjeća da je Ruska federacija važan spoljno-trgovinski partner Srbije i da predstavlja 5. izvozno tržište za proizvode iz ove zemlje. Ove godine izvoz će premašiti 1 milijardu evra različitih proizvoda koji će se plasirati na tom tržištu, rekao je Ljajić za Tanjug. On dodaje da 743 kompanije izvoze na rusko tržište, da se 2017. 898 različitih proizvoda našlo na tamošnjem tržištu, a 2018. 1208 artikala. On navodi da posebno hrabruje činjenica da se povećava obim i vrsta proizvoda koji se plasiraju na tom tržištu, a da najveći rast beleži izvoz čarapa preko 200%, autoguma 40%, lekova 21% i sira 16%. Siguran sam da će ova poseta biti dodatni podstrek za razvoj ekonomske i privredne saradnje, ali i povećanje ukupne robne razmene koja će premašiti 3 milijarde dolara ove godine, istakao je Ljajić. On ukazuje na još uvek veliki deficit, kako kaže, na našoj strani, zbog uvoza energenata iz Ruske federacije, iako je Srbija zainteresovana da poveća izvoz. To bi se moglo uraditi kada usaglasimo sporazum o slobodnoj trgovini Srbije i Evroazijske ekonomske unije, rekao je Ljajić. On kaže da je u pregovorima protekle nedelje ostvaren napredak oko ovog sporazuma, ali da još uvek nema konačnog dogovora zbog neslaganja unutar država članica Evroazijske ekonomske unije. Pregovore nastavljamo i verujem da ćemo u bliskoj budućnosti usaglasiti tekst sporazuma koji će našim proizvođačima omogućiti pristup tom tržištu, zaključio je ministar Ljajić. Na sjednici gradskog vijeća usvojen je lokalni antikorupcijski plan. Pred vijećnicima se našao i izvještaj o dodjeli materijalnih sredstava sportskim klubovima, a raspravljalo se i o planovima javnih preduzeća grada Novog Pazara za 2019. godinu. Na redovnoj sjednici gradskog vijeća grada Novog Pazara usvojen je predlog lokalnog antikorupcijskog plana. Prema rečima člana gradskog veća Esada Fazlića, reč je o dokumentu koji definiše određena pravila i procedure. Što se tiče usvajanja antikorupcijskog plana, rekao bi da je to obaveza koju svaka lokalna samouprava u Srbiji ima, a kojom su definisane određena
pravila i procedure koje će se sprovesti, a da bi se predupredila neka korupcijska delatnost, odnosno da bismo napravili mogućnost da naša lokalna samouprava bude antikoruptivna. Fazić dodaje da je na današnjoj sednici usvojen izveštaj o dodeli materijalnih sredstava sportskim klubovima i udruženjima, napominjući da je grad u 2019. godini izdvojio oko 100 miliona dinara za sportsku delatnost. Grad Novi Pazar i ove godine je prepoznao sport kao jednu od delatnosti koja na jako pozitivan način promoviše naš grad. Svima je poznato da mi imamo nekoliko superligaša i da su neka finansijska sredstva povećanja da bi se isfinansirala njihove delatnosti. Na drugom ovogodišnjem zasjedanju gradskog veća usvojeni su planovi rada za 2019. godinu, podneti od strane javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač grad Novi Pazar. Grad Novi Pazar je iz godine u godinu ulaže sve više u obrazovanje, pa je tako budžet u 2018. godini bio 230 miliona dinara najveći ikada. To je doprinijelo tome da su sada samo 4 škole u blokadi, ali će se i ta situacija uskoro promijeniti, rekla je članica gradskog vijeća Novog Pazara zadužena za obrazovanje Ulfeta Demčević. Jer u 2018. je budžet za obrazovanje dostigao nivo od 223 miliona, što je bilo duplo više nego u 2016. godini. Nikad nije bio veći. Nikad nije bio veći budžet. I samim tim malo smo proširili svoje delatnosti, ne samo na obezbeđivanje tih materijalnih uslova, tu smo mnogo uložili. I promenili smo stanje u mnogim školama, kako u gradskim, tako i u seoskim školama, jer i ta deca na tim teškim prostorima zahtevaju jedne normalne uslove. Tako da što se tiče tog stanja škole je jako pozitivno sada. Jako su bili veliki problemi od 2016. godine. To su bili dugovi od pre možda i 10 godina. I tu je bilo negdje oko 11 do 12 škola koje su blokirane. To je bio jedan ogroman iznos. Međutim, mi do danas, sa decembra 2018. godine, doveli smo do toga da su ostali još 4 škole, ali sa veoma malim iznosom blokirane. I to su neke nove blokade, što mi je veoma žao. To su, jer vi sigurno znate da smo mi prošle godine putne troškove za sve prosvetne radnike, to je za 2000 i nešto prosvetnih radnika, za 2 godine plaćali. I pored te dobre namere našli su se neki pojedini prosvetni radnici koji su tužili i na taj način blokirali rad svoje škole, što nije uopšte popularno. Jer mnogo je dobro da škola nije blokirana, međutim, izgleda da misle samo na sebe. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džudžo, podpredsjednik vijeća profesor dr. Said Kadžapor i rektor Državnog univerziteta u Novom Pazaru profesor dr. Miladin Kostić sastali su se danas i razgovarali o akreditaciji i otvaranju novog studijskog programa Bosanski jezik i književnost na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru. Na sastanku je zaključeno da će na tom projektu zajednički raditi Bošnjačko nacionalno vijeće, Uprava Državnog univerziteta u Novom Pazaru i Ministarstvo prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džudžo rekao je da realizovanje projekta ima podršku od strane stručnjaka bosanskog jezika i bošnjačke književnosti sa Sarajevskog i Tuzlanskog univerziteta, a sve to u cilju akreditacije ovog studijskog programa. Na tu temu razgovaralo se prilikom nedavne posjete rektoru Univerziteta u Sarajevu, profesoru doktoru Rifatu Škrijelju, navodi su saopštenju za javnost Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Treća epizoda serijala Vojislav Šešelj, ratni zločinac, na programu je večeras na radioteleviziji Novi Pazar nakon drugog dnevnika. U nastavku slijedi insert. Na gotovo svakodnevnim mitinzima pozivao je na jedinstvo Srba i na rat protiv, kako je govorio, istorijskih neprijatelja, odnosno protiv Hrvata, Muslimana i Albanaca na teritoriji bivše Jugoslavije. U toku napada srpskih snaga koji su vođeni od 1991. do 1995. godine s ciljem da se u takozvanu Veliku Srbiju objedine Srbija, Crna Gora, Makedonija i značajni dijelovi Bosne i Hercegovine i Hrvatske, Vojislav Šešelj obilazio je napadnuta mjesta, regrutirao, naoružavao, podržavao pa i vodio dobrovoljce povezane sa Srpskom radikalnom strankom. Šešelj je, piše u Haškoj optužnici, bio dio udruženog zločinačkog poduhvata do 1993. kad se sukobio sa Slobodanom Miloševićem, također članom tog poduhvata.
potpisivanjem ugovora sa kompanijom Inmold iz Požeke o zakupu 1600 metara kvadratnih proizvodnih pogona Slobodna zona Priboj dobila je i 9. investitora. Potpisivanju ugovora vlasnika Inmolda Gorana Jankovića sa predstavnicima Slobodne zone prisustvovali su i savjetnici u kabinetu predsjednika Srbije Jerk Hekens i Marko Pećanac, narodni poslanik u Skupštini Srbije Krsto Janjušević i predsjednik opštine Priboj Lazar Rbović. Ova renomirana firma koja se bavi proizvodnjom IML robota i alata za brizganje plastike i obojnih metala i koja trenutno ima oko 300 zaposlenih, planira da do kraja godine razvije serijsku proizvodnju u Priboju, za čiju finalizaciju bi je bilo potrebno oko 100 radnika. I zanatlije i inženjeri. Imao sam ovdje razgovor sa tim ljudima, video sam da oni raspolažu sa sposobnostima i znanjima iz te oblasti, što znam, što je osnovni element da bi sve to uspjelo. Nije samo prostor i sve ostalo, to je prva stvar, ljudi. I meni je to veoma interesantno, jer znam, zapošljavam uglavnom mlade ljude u poziciji, nije obavezno, nego moram da ih obučavam da bi došli do nekog nivoa znanja, a ovdje to već ima. Zahvaljujući se investitoru, predstavnici opštine Priboj su istakli značaj projekta Slobodne zone, koji je uz podršku vlade Srbije postao glavni zamajac u procesu revitalizacije ovog nekad industrijskog centra. Mi ćemo sa naše strane učiniti sve da pomognemo, kao što smo inače kao lokalna samouprava na usluzi i servisu svim našim investitorima, i mi znamo težinu situacije u Priboju, znamo koliko svako radno mesto znači. Inicijator i glavni pokretač projekta Slobodna industrijska zona Priboj je bio tada premijer Aleksandar Vučić i sa njegovim timom, svim ministarstvima je za vrlo kratko vreme urađen jedan veliki posao, velika podrška u infrastrukturnom opremanju Slobodne zone i danas imamo 9 kompanija. Zadovoljstvo kompletiranjem sadržaja u Slobodnoj zoni Priboj izrazili su i predstavnici predsjedništva Srbije koji su bili uključeni u ovaj projekat od početne ideje do realizacije. I to za mene najbolji primjer za cijela Srbija, da neka opština, ako ima plan, ako ima strategija, ide svom putu, može da uspije. Priboj je uspio, ovdje su bili uslove, pred 4 godina bio katastrofalno, svi znamo kako izgleda pogon 4, kako bi situacija danas radi, skoro 400 zaposlenih ovdje, nema subvencije, čista investicije. 8 investitora u Slobodnoj zoni Priboj do ovog trenutka upošljava oko 400 radnika, a u sklopu zone je otpočela sa radom i visoka tehnička škola, što je jedinstven primjer sistema dualnog obrazovanja u Srbiji. Broj pacijenata koji se javlja službi za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva Novopazarskog doma zdravlja ovih dana je povećan. Osim hroničnih pacijenata, tu je i značajan broj onih koji se javljaju zbog bolova uslijed padova na ledu, ali i pacijenata sa virusnim infekcijama. Najbolji period za vakcinaciju protiv sezonskog gripa bio je oktobar, međutim, oni koji žele da se vakcinišu mogu to učiniti i sada, poručuju iste zdravstvene ustanove. U ovom periodu dosta onih koji se žale na bolove usred padova na ledu. Lekarsku pomoć traže hronični bolesnici zbog pogoršanja tegoba. Kod asmatičara se javlja gušenje, za dijabetičare su karakteristične promjene nivoa šećera u krvi. Hladno vrijeme ne pogoduje ni osobama sa povišenim krvnim pritiskom, a tu su i virusne infekcije. Zaista ovih dana smo imali povećan broj pacijenata koji su se žalili na različite simptome, a kao i uvek u ovom periodu, pacijenti sa ovim virusnim infekcijama, sa visokom temperaturom, sa slabošću, malaksalošću, bolovima, primetila sam da dosta pacijenata ima gnojave angine. I to zaista baš onako jako uvećane kremike sa onim gnojavim čepićima koji prosto intoksiciraju organizam te bakterije, pa onda mora malo drugačije da se leči. Grip za sada nije potvrđen. Što se tiče gripa, imamo pacijenata sa simptomima koji liče na grip, ali zvaničnu potvrdu da je grip počeo mi nema. Znači, mi to sada prijavljujemo, a onda će verovatno u jednom trenutku kada taj broj bude baš onako visoko objaviti da li je ili nije. To se znači određuje na drugom mjestu, ali mi postupamo u skladu sa onim kako je propisano. Vakcinacija protiv gripa počela u oktobru i to je bilo pravo vrijeme za zaštitu od sezonskog gripa. Međutim, oni koji žele da se vakcinišu mogu to učiniti i sada. Svi znamo da je potrebno negdje oko mjesec dana
da vakcina počne da deluje da bi štitila pacijente. Dosta je pacijenata primilo vakcinu, a ako neko želi, može i sada da dođe, to je u prostorijama opšte medicine, neka se jave svojim izabranim lekarima i bit će im data vakcina. Iako je broj pacijenata koji zatraže lekarsku pomoć zbog različitih zdravstvenih tegoba ovih dana povećan, u čekaonicama nema mnogo gužve jer je broj onih koji dolaze samo zbog terapije uvođenjem elektronskih recepata smanjen. U Novopazarskom kulturnom centru svečano je uručeno priznanje za poseban doprinos kulturi i umjetnosti nagrada Medvali dr. Enveru Ikanoviću, koji se dugi niz godina bavi naučno-istraživačkim radom iz oblasti kulture i jezika. Ujkanović je tokom 2018. godine objavio dijelo pod nazivom Osmanska dokumenta orijentalne zbirke arhiva RAS u Novom Pazaru, a nagradu mu je uručio direktor kulturnog centra Husein Memić. Dr. Enver Ujkanović rođen je 1967. godine, završio je filološki fakultet na katedri za orijentalistiku u Prištini. Magistrirao je na temi islamska terminologija u jugoslovenskoj upotrebi od 1918. do 1992. godine na filološkom fakultetu u Beogradu, gdje je i doktorirao sa temom terminologija islama u prijevodima Kur'ana na srpskom, bosanskom i hrvatskom jeziku. Radi u historijskom arhivu RAS i ima zvanje naučnog saradnika. Ujkanović posjeduje bogato radno iskustvo, radio je kao bibliotekar, kao urednik u izdavačkoj kući, profesor u medresi, asistent na fakultetu, a neka od djela su mu štampana djela na arapskom jeziku u orijentalnoj zbirci arhiva RAS, zatim Alhamijado literatura kao kulturno nasljeđe, a tokom 2018. godine objavio je Osmanska dokumenta orijentalne zbirke arhiva RAS u Novom Pazaru, što je bio i povod za samu nagradu Ahmed Vali. Drago mi je i srećan sam što je moj minuli rad u kulturi i pisanju riječi na ovaj način vrednovan i ocijenjen. Naravno da za svakog, s druge strane, svaka nagrada i nagrađivanje znači i odgovornost i dalji motiv za moj budući rad. S obzirom da radim u historijskom arhivu i da u arhivu postoji ozbiljna historijska građa, mislim da sam na dobrom putu da našoj javnosti, opšte kulturnoj i naučnoj javnosti, ponudimo još novi, značajniji za grad, važni publikacije. O nagradi je odlučivao žiri u sastavu književnik Enes Halilović, grafički dizajner Amra Hođić Jejna i karikaturista Muhamed Đerlek Maks. Kulturni centar Novi Pazar je ustanovio nagradu koja se dodjeljuje umjetniku ili naučniku za postignute visoke rezultate na polju umjetnosti, odnosno tumačenja umjetnosti. Jedna je i nedjeljiva i nosi naziv po posebnoj historijskoj ličnosti. Ahmed Vali, književnik, rođen je 1564. godine, živio je 33 godine, napisao je 5 književnih dijela, od kojih je najpoznatije Ljepota i srce. Rođen je u Novom Pazaru, igrom slučaja i umro je u Novom Pazaru, mada je bio na službi u Carigradu gdje se školovao i gdje je bio na vrlo visokim i odgovornim društveno-političkim funkcijama, da tako kažem. I on je otprilike najstarija ličnost iz kulture, istorijska ličnost koja je rođena u Novom Pazaru, tu je umrla, tu je i započeo svoje školovanje. Značajan je u istorijskom smislu time što ga pominje i čuveni istoričar Hamer. Naravno da je značajan i za nas kao stvaralac i po njemu ova nagrada nosi ime. Nagrada je ustanovljena 2015. godine, a dosadašnji dobitnici su Enes Halilović, Mehmed Slezović i Muhamed Đerlek Maks. Vrijeme u dnevniku rezervisano za najvažnije vijesti svijeta sporta. Miljan sa nama, kolega Miljan Minić. Miljane, dobroveče. Dobroveče. Košarkaši Novog Pazara grabe velikim korakom ka svojim ciljevima. Jedna pobjeda iza njih, međutim, odmah sutra nova utakmica i nova provjera. Upravo tako, vremena za slavlje nema. Košarkaši Novog Pazara pobjednici su drugostepenog takmičenja u Kupu Košarkaškog saveza Srbije, ali već sutra plavima predstoji nova obaveza ovog puta u prvenstvu.
Domaćin je u Žitištu pružio više nego dostojan otpor jednom od najboljih timova u KLS-u, pokazavši da nije slučajno iz najmasovnijeg takmičenja eliminisao ekipe poput Dunava i Starih Banovaca, Leskovačkog Zdravlja i Novosadske Vojvodine. Ipak na kraju je presudio kvalitet, pa su Novopazarci slavili se 89-79 po četvrtinama 22-18, 19-25, 29-19 i 19-17 i na taj način osvojili najvredniji pehar otkako klub postoji. Goste su predvodili Nemanja Krstić sa 22 i Petar Ivanović sa 20 poena, a pratili su ih Sead Hadžifejzović sa 16 i Nikola Vujović sa 13 poena. Najefikasniji u poraženom timu bio je Marko Tomić sa 21 poenom, Jovan Ostojić dodao je 11, dok su Daniel Čuči i Boris Krstanović upisali po 10 poena. Obe ekipe ranije su izborile plasman na završni turnir Kupa Radivoja Koraće, koji je na programu od 14. do 17. februara u Nišu. Podsjetimo, Pazar je do trofeja stigao pobedivši Kraljevačku Slogu, Slobodu iz Užica, koja je odustala od takmičenja, Lazarevačku Kolubaru Ela 2003 i Zemun Fitofarmaciju. Već sutra sledi nastavak borbe za bodove u Košarkaškoj ligi Srbije i utakmice 17. kola protiv Tamiša u Pančevu. Prvi ovosezonski duel u Pendiku bez većih problema pripao je Plavima, bilo je 88-75. Uoči 17. kola, Novi Pazar je ostvario 12 trijumfa i pretrpeo 3 poraza, što je drugi učinak u elitnom takmičenju, a Tamiš je peti sa polovičnih 8-8. Meč u hali Strelište na programu je u petak od 18 časova. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac posjetio je danas automobilistu Eseda Došljaka. Tom prilikom je najavio da će grad u skladu s mogućnostima nastaviti da podržava rad ovdašnjeg automotokluba. Biševac je ocenio da su uspjesi u trkama ubrzanja pokrenuli kompletan automotosport, podsjetivši da je Novi Pazar u posljednje dve godine bio domaćin brdskog prvenstva Srbije. Znamo da je u prošloj sezoni dobio jedno izuzetno veliko priznanje kao šampion Srbije u svojoj klasi, a znamo da je Sadršljak osvojio i prvenstvo Srbije, prvenstvo Balkana i da je bio drugi u Evropi. To su stvarno jedno izuzetni rezultati ako znamo da je auto sport izuzetno skup, da je tu trebalo sigurno dosta ulaganja, dosta finansijskih sredstava i dosta truda i rada da bi se ovo postiglo. On je istakao da je sve više zaljubljenika u automotosport i da u klub stižu mladi koji žele da krenu Došljakovim stopama, kao i da je grad ponosan na ostvarenja najboljih predstavnika Novog Pazara i Srbije na Balkanu i u Evropi. Zato imamo obavezu i daljem periodu da podržavamo rad kako pojedinačno je sada Došljaka i ostali članova kluba, tu je Senad Došljak koji i ostali ljudi koji jednostavno svojim, da nije njihovi finansijski sredstava i druge podrške, ovi rezultati ne bi se mogli ni postići. Došljak je prošlog vikenda u Beogradu dobio pehar kao dvostruki šampion Srbije u brzinskoj vožnji, koji mu je uručio Automoto Savez Srbije. Prvi put da je gradonačelnik kod nas, velika mi je čast kako su našli vreme da dođu uopšte nas obiđu, nije lako u ovim vremenima. Jednostavno Automoto klub se zahvaljuje i mi smo svi jako zadovoljni, srećni smo zbog toga. Osim discipline drag, za ovu godinu planirani su i nastupi u trkama za brdski šampionat države. U tu svrhu kupljen je i novi Peugeot 2K84 s dva motora. 2019. godina trebalo bi za Automoto klub da bude godina kada će klub debitovati na brdu i da će pokazati da u toj disciplini također imamo jednog svog takmičara ili više. Mi spremamo jedan automobil, moj trkački tim, i nadam se da ćemo iz mog kluba imati još dvojicu koji će voziti također to brdo, velika nagrada Novog Pazara. 2018. godina je protekla fantastično, nadamo se da ćemo ovu 2018. ponoviti i u 2019. godini. Novopazarski teniser Hamad Međedović plasirao se danas u polufinale ITF turnira druge kategorije u New Delhiju, koji se igra na tvrdoj podlozi. 15-godišnji reprezentativac Srbije stigao je među četiri najbolja u glavnom gradu Indije, pobedom u dva seta, bilo je 6-1 i 6-1, nad godinu starijim Han Čih-linom iz Tajpeja. Njegov naredni rival biće Kines Yu Zhang, koji je sa 2-1 u setovima 1-6, 7-5 i 6-4 savladao tima Gauntleta iz Hong Konga. Međedović je trenutno 200. na svetu uzrastu do 18 godina, dok je 16-godišnji Zhang na 271. mestu. Reprezentativac Srbije u biatlonu Damir Rastić zauzeo je danas 104. mesto u sprintu na 10 km na svetskom kupu Ruhpoldingu, koji je pripao Norvežaninu Johannesu Thingnesu Bow. Na programu je bio i IBU kup u Arberu, gde je najbolji utisak od predstavnika Srbije ostavio Milanko Petrović.
Pobednik i vodeći u svetskom kupu, Johannes Thingnes Bo, ostvario je u Ruch Holdingu vreme od 22 minuta, 56 sekundi i 3 desetinke uz jedan promašaj, dok je njegov stari brat Tarjei Bo na drugom mestu imao 7,9 sekundi slabiji rezultat, iako je pogodio sve mete. Treće plasirani Nemac Benedikt Dol upisao je kašnjenje od 10,5 sekundi i jedan netačan hitac. Sjeničanin Damir Rastić promašio je 4 puta uz krajnji zaostatak od 3 minuta, 30 sekundi i 4 desetinke. Trku sprinta u nemačkom zimskom centru završilo je 111 biatlonaca. Na Ibu kupu još jednom nemačkom skijalištu Arberu, biatlonac Srbije Milanko Petrović zauzeo je 47. mesto u kratkom individualu na 15 km. Ajlanu Rastiću pripala je 94. pozicija, dok Dženi Savdić nije završio trku. U konkurenciji 103 takmičara triumfovao je Rus Aleksandar Povarnjicin ispred Lukasa Fračera iz Nemačke i francuskog reprezentativca Aristida Begija. Majde Drndić je u ženskom kratkom individualu na 12,5 km bila 76. među 85 biatlonki. Pobedila je Ukrajinka Julija Žuravok, dok su drugo i treće mesto osvojile reprezentativke Švedske Šardine Šlouf i Elizabeth Hegberg. U petak ujutru pretežno vedro, a tokom dana se očekuje na oblačenje. Mjestimično sa kišom i snijegom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Novom Pazaru ujutru temperatura -4, dok će tokom dana biti toplije. Maksimalna dnevna temperatura oko 5 stepeni. U Srbiji u petak ujutru i tokom prepodneva vedro. Već u toku jutra u severozapadnima do kraja dana i u ostalim predelima Srbije očekuje se na oblačenje sa kišom, na planinama sa snijegom. U toku večeri i noći kiša će preći u susnežicu i sneg. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca tokom dana u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura -5, maksimalna dnevna do 10 stepeni. U Novom Pazaru petak ujutru sunčani intervali, tokom prepodneva bit će suvo. Posle podne na oblačenje sa kišom. Minimalna temperatura -4, maksimalna dnevna 5 stepeni. Informacijama o vremenu dnevnih privodimo kraju. Još jednom se podsjećamo najvažnijih vijesti dana. Potpredsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić u delegaciji koja je dočekala predsjednika Rusije Vladimira Putina. Ljajić ocenio da ova posete i slične posete na visokom političkom nivou otvaraju vrata za saradnju na privrednom i trgovinskom planu. Na sednici gradskog veća je usvojen lokalni antikorupcijski plan, dokument koji definiše određena pravila i procedure. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džuđo, potpredsjednik vijeća profesor dr. Said Kačapor i rektor Državnog univerziteta u Novom Pazaru profesor dr. Miladin Kostić razgovarali o akreditaciji i otvaranju novog studijskog programa Bosanski jezik i književnost. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Bišajevac posjetio automobilistu Esada Došljaka i najavio da će grad u skladu s mogućnostima nastaviti da podržava rad Automoto kluba. Vreme sutra pretežno vedro, tokom dana se očekuje na oblačenje mestimično s kišom i snegom. U Novom Pazaru minimalna temperatura -4, maksimalna dnevna 5 stepeni. Toliko u dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Cijenjeni gledalci, najnovije vijesti očekuju vas na našem web portalu www.rtvnp.rs te na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama vaše Radio Televizije Novi Pazar. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala dnevnik, hvala za pažnju i povjerenje. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno večer.